Zec je bila djevojčica Strešnjevke, bila je dijete Zagreba. Zato je važno da smo se i svi ovdje okupili da komemoriramo njenu žrtvu. Prvenstveno zbog mladih, zbog budućih generacija, da se nikad više ne ponovi vrijeme u kojem je moguće da se dogodi ovo grozno ubojstvo, da bude likvidirana djevojčica od 12 godina zbog krivog imena i prezimena. Ovo je zločin strašan zato što je ubijeno dijete. Strašan je jer se dogodio sudski postupak u kojem su ubojice oslobođene i strašan je zato što se dogodio u Zagrebu. Gdje su, nažalost, ljudi odvođeni u paviljon 22 na Velesajam i poslije na Pakrašku Poljanu. Zato je važno da takve zločine jasno osudimo, da žrtvama damo dužno poštovanje i da zločince ne tretiramo kao heroje bez društvene osude. Jer da gradimo društvo jednakosti i tolerancije bez diskriminacije.